Sedmu godinu za redom Valjevska gimnazija u sklopu obeležavanja dana škole organizovala je festival nauke gdje su učenici uz pomoć profesora imali priliku da se predstave u brojnim oblastima i na taj način pokažu kreativnost. Više od 100 đaka učestvuje u raznoraznim ovdje programima i eksperimentima. Psihologija, biologija, fizika, hemija, informatika, dakle i još puno nekih predmeta i dešavanja. Izvode razne eksperimente koji su jako interesanti, recimo, đacima osnovnih škola, pogotovo, recimo, učenicima nižih odjeljenja, gdje vidimo ovdje da ima dosta prisutnih đaka koji su došli sa učiteljicama, da to sve vide i njima to onako bude prilično zanimljivo. Verujte mi da su ovo uglavnom đaci na neku svoju inicijativu ostvarili, realizovali, naravno, uz podršku profesora, ali puno eksperimenata tu koji onako zahtevaju određena materijalna sredstva. Škola im izlazi u susret u nekim eksperimentima, da kažem, zbog bezbednosti učestvuju i profesori aktivno, ali onako prilično je dan u školi posvećen festivalu nauke. Organizovati ovako nešto prema rečima predsjednice Đačkog parlamenta Sanje Petrović nije lak posao, a tim učenika je zajedničkim snagama omogućio da ugoste osnovci i predstavi im neobične eksperimente. Imamo od psihologije, književnosti, istorije, matematike, fizike, hemije, biologije i istraživača koji se nalaze u saradnji sa istraživačima također. Imamo posebnu učionicu za njih i generalno ovdje su djeca koja i radi ne samo na jednom predmetu, nego na primjer radi i na psihologiji i na fizici. Gledamo da objedinimo nauke, društvene i prirodne. Isto tako, dosta učenika se prijavili, pokazali inicijativu da žele sami da radi, da pokažu svoje umeće i da eto, provedu jedan lep dan i da malim osnovcima pokažu eksperimente. Njima je obično najzanimljivija hemija i fizika i nešto boom, trat, ali imamo i psihologiju koja uvek bude uvek onako posvećena maksimalno. Da je pitanje neko tvoje učešće na prethodnim festivalima, možeš li da se setiš u kojoj oblasti si ti uzela učešće i kako je to prošlo? Ja sam učestvovala svih godina na festivalu. Učestvovala sam iz hemije, fizike, a prošle godine sam radila na primjer psihologiju. Ove godine radim jedan dio iz psihologije, jer mi je to onako bilo prilično zanimljivo. Na štandu hemije imam isto nekih par svačica, pored svega ovoga. U sklopu proslava obeležavanja dana škole u petak će u 19 časova tradicionalno biti održano poetsko veče Matije Bećkovića.